Slušate emisiju Radio i mladi. Emisija lokalnog tima Asubiha Prnjavor u okviru mjeseca srednjoškolaca. Dobar dan, dragi slušaoci, dobrodošli u treće izdanje emisije Radio i mladi lokalnog tima Prnjavor, asocijacije srednjoškolaca u Bosni i Hercegovini. Tema današnje emisije je muzika i mladi. Prije nego što počnemo sa diskusijom na ovu temu, uputit ću vas u prethodno realizovane aktivnosti. Projekat Mjesec srednjoškolaca nastao je u okviru seminara in fondacije, osmislili su ga članovi lokalnog tima ASU BiH iz Prnjavora, a traje od 17. novembra do 17. decembra ove godine. Prethodna semica bila je semica sporta, u toku koje smo imali predstavljanje sportskih klubova iz Prnjavora, kao i kratko predavanje našeg stručnog saradnika Bojana Milijaša o zdravim životnim stilovima. Ovaj centralni događaj se odvijao u prostorijama Miss Fitness teretanije. Gosti prethodne emisije bili su fitness trener Bojan Milijaš i Bojan Malbašić, profesor fizičkog vaspitanja. Danas sa nama u studiju su profesorica, a ujedno i naš stručni saradnik Dunja Mazuki Piljagić i učenica srednje muzičke škole Teja Mudić. Dobro nam došli. Dobro jutro želim, hvala vam što ste nas pozvali. Profesorice, da krenemo od vas. Recite nam ukratko nešto o svojoj muzičkoj priči. Dakle, šta vas je motivisalo da krenete koracima muzike? Od malena sam bila uključena u muziku. Povratkom iz Njemačke nastavila sam svoje školovanje u muzičkoj školi, osnovnoj muzičkoj školi u Sarajevu na instrumentu flauta. Zatim sam posle toga upisala srednju muzičku u Sarajevu na odsjeku muzička teorija. Uspješno sam završila svoje školovanje kao punos generacije. Mnogo sam bila angažovana u svim raznim horovima, svjetskim takmičenjima. Također na muzičkoj akademiji sam nastavila svoje školovanje kao na predmetu muzička teorija i pedagogija. Bila sam angažovana u raznim horovima, čak sam i bila angažovana za mjuziklo, odnosno muzički teatar, muzičko-scenski projekt kod profesorice Alme Ferović. I čast mi je bilo što sam mogla da budem njen učenik, odnosno student. Također sam bila angažovana kao prateći vokali od naših poznatih pjevača kao što su Željko Joksimović, Halid Bešlić, Haris Džinović, Toni Cetinski, i što mi je također bilo jedno veliko iskustvo, životno iskustvo i velika čast što sam ja mogla da budem dio toga. Zatim sam, kao što sam već rekla, bila uključena u raznim horovima, kao što je crkveni hor, zatim u jevrijskoj zajednici isto sam bila pjevala, na akademiji, kao što sam već rekla. Mislim da možete poslužiti kao inspiracija za mnogi mladi talente koji se tek počinju baviti muzikom. Teja, kaži nam šta sviraš i otkada se baviš muzikom? Sviram muzički instrument violina. Bavim se muzikom od trećeg razreda osnovne škole, kad sam imala 9 godina. Zašto si baš izabrala violinu? Pa još kao manja, to je baš onako rani period mog života, slušala sam dosta simfonijski orkestar na TV-u i onako odlučila sam da je violina definitivno nešto čemu se želim posvijetiti. Smatraš li da je muzika prerasla u nešto više od hobija? Pa sad kad sam definitivno krenula u srednju, mislim da definitivno želim time da se bavim, tako da da. Želiš nešto profesionalnije? Pa cilj mi je da se ostvarim kao muzički izvođač, naravno. Nadam se da ćeš uspjeti. Pitanje za profesoricu Dunju. Koliko smatrate da je pjevanje stvar talenta, a koliko vježbe i rada? Može li se pjevanje uz dovoljno posvećenosti naučiti? Talenat je jako važna stvar, ali naravno pjevanje također može da se nauči uz rad, trud i, kao što sam rekla, talenat mora da bude na prvom mjestu. Teja, koliko si truda i rada uložila u oblast muzike do sad? Pa u periodu osnovnog muzičkog školovanja jako malo, te kad sam došla u srednju počeo veći trud i rad, a mislim da je ovo trenutno isto ništa što tek slijedi i koliko trebam dalje se posvijetim. Da li ti smatraš da je kod tebe prisutna bila genetika? Da li ti je neku porodicu talentovanu u polju muzike?
Definitivno ne. Profesorice Dunja, kakva je stvar kod vas? Da li je kod vas bila prisutna genetika ili je neko u porodici ipak talenat? Da, bila je prisutna i genetika i u familiji postoje talentovani i sa dedne i sa bakine strane. Sa bakine strane su čak studirali na istoj akademiji u Sarajevu koju sam ja završila. A da li vi prednost dajete pjevanju ili sviranju, odnosno šta više volite? Ujedno volim pjevanje i sviranje i zato sam se školovala tako da ja ne mogu da to razdvajam. Da li prednost dajete pjevanju ili sviranju, šta više volite? Ne odvajam pjevanje i sviranje jer sam se svestrano školovala i kod mene to ide jedno uz drugo. Teja, kako je stanje kod tebe? Definitivno da mi je na prvom mjestu instrument, pa onda tek glas. Sada pitanje, koju muziku vi privatno slušate? Slušam rock, jazz, blues, etno svakako i fado muziku. Smatrate li da mladi danas slušaju kvalitetnu muziku? Ja mislim da je to sve stvar ličnog ukusa. Naravno, postoji i dobra i loša muzika, ali kao što sam već rekla, znači to je sve stvar ličnog ukusa. Šta biste vi smatrali pod kvalitetom muzike? Naravno, kvalitetna muzika je na prvom mjestu klasična muzika, pošto se ona i radi sa djecom i sa posebnim potrebama kao muzikoterapija. A sad ostalo, naravno, tu je i rock, pop, ali sve stvar zavisi od ličnog ukusa. Ako se vas pita kako jedna mlada osoba sa talentom, koja ima želju i motivaciju, ali nema predznanje, može da se počne baviti muzikom, kome da ode i kome da se obrati? Imala sam nekoliko slučajeva da sam imala učenike ili starije odrasle osobe koje nisu imali predznanje, muzičko predznanje, tako, ali time su onda uključili kod mene u etno pjevačku grupu ili u hor. Teja, da li si ti u nekim od horova? Da, ja idem na etno grupu baš kod profesorice Dunje. Dakle, šta da radi neko ko želi da se priključi horu i koje se sekcije vodite? Mogu da nam se obrate u KUD Pronija. Imamo, znači, etno grupu koju probu održavamo subotom od 2:30 do 4 sata. Zatim imamo čak i za male dječji gradski hor Pikolino. Probe se održavaju utorkom i u 6 sati, četvrtkom u 5 i petkom u 6 sati. Ako neko ima želju da se priključi nekom od naših horova, ima tu mogućnost kod profesorice Dunje Mazuki. Ali generalno gledajući, koji su prvi koraci potrebni za jednu mladu talentovanu osobu da uđe u svijet muzike? Pa prvi korac bi bilo, znači, posjećivanje koncerata, folklornih ansambala, pozorišta, opera i da nađe stručnu osobu koja će na adekvatan način pomoći. Nažalost, mladi se ugledaju na pogrešne osobe s obzirom da živimo u eri interneta. Najpopularnije je ono što nam plasiraju mediji, a to nije svaki put kvalitetno kao što je estrada ili reality show. Moram reći da sam imala i slučaj da jedna učenica koja nije imala muzičko predznanje, odnosno nižu muzičku školu, i imala je želju da upiše srednju muzičku školu i u tome je uspjela zahvaljujući svom trudu i radu. Možete li nam reći nešto više o vašoj muzičkoj priči, odnosno vašim nastupima? Nastupe sam imala u raznim državama, kao što je bila Turska, Poljska, Švedska, Njemačka, Austrija, Norveška. I sve to je jedno veliko iskustvo i drago mi je što sam imala priliku da budem dio svega toga. Naravno, trud i rad se isplatio, a i dalje je tako. Sami znamo da danas imamo more pjevača. Koga biste izdvojili, koga rado slušate? Pa, naravno, rado slušam i muške i ženske izvođače. Od ženskih izvođača je na prvom mjestu Marija Šerifović i Jelena Tomašević. A od muških bi mogla izdvojiti Željka Joksimovića i drago mi što sam imala priliku da budem njegov back vokal u Sarajevu na koncertu Koševo stadion i Sergej Četković. To su, znači, ta dva muška izvođača koji su meni jako dragi i moram reći da su to pjevači kojima je u današnjem modernom vremenu na prvom mjestu je glas i kvalitet i naravno da je bitno i ostalo, na prvom mjestu je kvalitet.
U čemu smatrate da se ogleda kvalitet u njihovoj muzici? Pa prije svega oni danas pjevaju stvarno zahtjevne pjesme i ne vode se time da te pjesme budu popularne, nego da traju i da ostave svoj nekakav trag. Mislim da niste napomenuli kada su u pitanju instrumenti, koje instrumente sve svirate? Moj prvi instrument je s kojim sam znači počela svoje muzičko obrazovanje, bila je flauta, a zatim kako sam upisala srednju muzičku, drugi instrument mi je bio klavir, koji je dan danas ujedno dio mene. Pitanje za Teju. Smatraš li da postoji dobra i loša muzika ili je sve stvar ukusa? Pa gledam po tome što smo mi jedna generacija koja apsolutno sve sluša, pa čak i ovaj naš današnji rep, koji je dobar ako slušamo tu taj ritam i tu melodiju, ali kad se obrati malo veća pažnja na tekst, mislim da to je definitivno nešto što ne bi trebalo slušati, što negativno utiče na nas i na naše mlađe generacije i što definitivno ne treba da traje. Da li imate nešto da poručite našim slušaocima, ljubiteljima muzike, nešto za kraj? Pozivam drage građane i šire da nam se pridruže našem čuvenom polugodišnjem koncertu u Srednjoj muzičkoj školi Konstantin Babić, koji će se održati u petak 13. decembar u 19 časova. Također pozivam sve talentovane mlade da uđu u svijet muzike i da u svom malo prije prethodnom izlaganju sam napomenula gdje sve mogu da se učlane. I sigurna sam da postoje talentovanih mladih ljudi koji nemaju u stvari dovoljno samopouzdanja da naprave iskorak. Ja mislim da je to sad stvarno vrijeme za to. Teja, imaš li nešto da dodaš? Ja također se pozivam da posjeti naš koncert i pozivam učenika osnovnih škola da upisuju srednju muzičku školu. Iako je to nešto novo u našem gradu, dosta je kvalitetno i mislim da niko ne bi trebao da podcjenjuje tu školu. Srednja muzička škola kao i osnovna se dosta razlikuje od ostalih škola u Prnjavoru jer je ona umjetnička škola i jako unikatna. I moje mišljenje čitav u toj školi je da kroz tu muziku mi nekad i zaboravimo da smo mi u školi, da je to jedna pozitivna stvar. I također bih da pozovim sve zainteresovane da se priključe Gradsko kulturno-umjetničkom društvu Pronja zbog tih naravno naših sekcija i putovanja. Dragi slušalci, približili smo se kraju još jedne emisije. Hvala vam na pažnji, a hvala i našem stručnom saradniku Dunji Mazugi-Piljagić i Teji Modić. Sljedeća sedmica u okviru projekta Mjesec srednjoškolaca je sedmica tolerancije. Ova sedmica će trajati od 9. do 15. decembra. U ponedjeljak, 9.12. srednjoškolci će organizovano posjetiti dnevni centar Neven. Također, u toku ove sedmice je planirana takozvana push pauza, to jest panel diskusija na temu tolerancije i prihvatanja različitosti. Pratite nas na društvenim mrežama, na Instagramu pod korisničkim imenom asubih.prnjavor, a na Facebooku pod imenom Lokalni tim Prnjavor asocijacije srednjoškolaca u Bosni i Hercegovini. Naši današnji gosti bili su naš stručni saradnik i profesorica Dunja Mazugi-Piljagić i Teja Modić. Ja sam Milica Blatešić, a vi ste slušali emisiju Radio i Mladi na Radio Prnjavoru. Slušajte nas i sljedeće sedmice u isto vrijeme. Ugodan dan! Slušate emisiju Radio i Mladi. Emisija lokalnog tima Asubiha Prnjavor u okviru Mjeseca srednjoškolaca.